Na državnom takmičenju iz fizike, koje je 14. i 15. maja održano u Beogradu, učenik drugog razreda gimnazije Janko Stefanović u jakoj konkurenciji osvojio je drugu nagradu. Proveo sam se jako lepo, bilo je super, društvo je bilo izvanredno. Išao su još i Aleksa Vasić iz mog odijenja i Petar Popović. Gligorije. I Gligorije Petanijević. Dobro, da ih pomenemo sve, da. Naravno. I oni su također uradili super. Takmičenje samo po sebi nije bilo teško, bilo ono što sam se pripremao, zato sam i donao dobar rezultat. Njegov mentor je profesorka fizike Nina Jovanović. I očekivala sam te rezultate. Gligorije Petronijević je dobio pohvalu, Aleksija je za malo izmakla pohvala, odnosno i neka od nagrada. Pripremali smo se godinu dana skoro, u stvari od prvog razreda smo krenuli, jel da? I vrlo ozbiljno, u početku jednom nedeljno, posle toga malo češće, i to je to, ozbiljan rad je ovde u pitanju. Na republičkom nivou takmičenja Nacionalne geografske olimpijade učenik trećeg razreda Pirotske gimnazije Nemanja Krstić osvojio je bronzanu medalju u konkurenciji učenika iz 50 škola u Srbiji. Takmičenje je organizovano u nastavno-naučnoj bazi Geografskog fakulteta na Kopaoniku i sastojalo se od 5 delova. Prvog dana 13. maja smo radili pisani test koji se sastojao iz 40 veoma zahtevnih i kompleksnih pitanja. Uglavnom je to bila savremena geografija i aktuelni geopolitički i geoekonomski problemi. Drugog dana, 14. maja, smo radili terenski deo koji je trajao 5 sati i on se sastojao iz izrade urbanističkog plana i prostornog planiranja, ali i termohemijskih jednačina kako su nastale određene stene sa kojima smo se susreli na terenu, pored toga i fizičko-hemijski procesi koji su bili neophodni za razumevanje azimuta ekspozicije samog terena i ostali geografski aktuelni problemi. Nemanjin mentor je profesor geografije Bratislav Krstić.